Danas su u Šidu potpisani i uručeni ugovori u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji. Sa Ministarstvom rudarstva i energetike opština Šid je 13. oktobra 2025. godine zaključila ugovore o sufinansiranju programa energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Zaključeno je 63 ugovora sa građanima, od čega 20 ugovora za socijalno ranjive kategorije stanovništva. Svečanom uručenju ugovora danas su prisustvovali i predstavnici Ministarstva rudarstva i energetike. Mi očekujemo da ćemo već na jesen ove godine raspisati novi javni poziv kao ministarstvo prema jedinicama lokalnih samouprave, a da će nakon toga jedinice lokalnih samouprava kao i do sada raspisati javni poziv za svoje sugrađane. Kroz naše javne pozive može da se zameni stolarija, se uradi termička izolacija objekta, se zamene stari dotrajali kotlovi novim kotlovima, da se ugrade solarni kolektori za proizvodnju sanitarne tople vode, kao i solarni kolektori za proizvodnju električne energije. Evo, danas je odličan primer opština Šid. Posle sprovedenog javnog poziva dodelili smo 63 ugovora našim sugrađanima. Isto tako, evo, u prethodnim godinama, zaključno sa ovim ugovorima, već smo preko 200 ugovora dodelili u opštini Šid i odvojili preko 31 milion dinara. To je jedan dobar primer prakse kako jedinica lokalne samouprave opština, znači Šid, sarađuje sa Ministarstvom rudarstva i energetike i danas smo i pričali sa predsednikom opštine o našoj budućoj saradnji, kako ćemo i mi podržavati opštinu, a i opština će konkurisati i javljati se na sve naše javne pozive. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović pozdravio je prisutne prigodnim rečima i izrazio svoje zadovoljstvo što je toliki broj naših sugrađana ostvario pravo na ovu vrstu subvencija od države, a samim tim manje račune za struju i bolje uslove života za svoje porodice. Državni sekretar Ministarstva rudarstva i energetike Sonja Vlahović u svom obraćanju potpisnicima ugovora rekla je nešto više o samom projektu, mehanizmima podrške i da je veoma važno da do što većeg broja građana dopre vest o ovoj mogućnosti za unapređenje energetske efikasnosti. Opština Šid je evo 4. put za redom realizovala konkurs, odnosno javni poziv Ministarstva rudarstva i energetike Čista energija za građane u Srbiji i zaista dosta ljudi se odazvalo. Ono što smo uspeli da realizujemo za građane koji su ispunili uslove jeste dakle da se 63 ugovora potpišu danas. To će biti sve realizovano do kraja ove godine, odnosno do 31. decembra, tako da evo nadamo se i novom pozivu kako je i najavljeno i da će naši građani biti i ove godine zadovoljni kao i prethodnih godina. Da li su svi izvođači ovih radova u domaćinstvima i ljudi iz naše opštine? Nisu svi izvođači iz naše opštine, znači za one mere energetske efikasnosti gde nismo imali izvođača, odnosno oni koji privredni subjekti koji nisu ispunili uslove, nisu sa teritorije opštine Šid. To je pre svega kada je reč o solarnim panelima, na primer, ali za ove druge mere, kada je reč o zameni stolarije, odnosno prozora i vrata, izolacije, grejanja, uglavnom su izvođači sa teritorije opštine Šid. I kad mogu naši sugrađani da očekuju da će biti i izvršeni ti radovi? To će pre svega zavisiti od njihovog dogovora sa izvođačima. Oni će znači nakon ovoga svako ponaosob otići kod svog izvođača, privrednog subjekta koji je zadužen za realizaciju i sa kojim su potpisali ugovor i dogovorit će se znači o dinamici radova. Budući da ima jako puno građana, nije moguće sve to realizovati u narednih mesec dana, tako da će oni otići i lično sa njima se dogovoriti o dinamici, a opet s druge strane da se ispoštuje i ona dinamika koja je predviđena ugovorom. Opština Šid je u prethodnom periodu uspešno realizovala ovaj program. Od 2022. do 2024. godine realizovano je 125 ugovora sa građanima, ukupne vrednosti od 31 milion dinara. Danas je realizovan javni poziv iz 2025. godine, a u planu je da lokalna samouprava i dalje nastavi da radi kroz konkurse na poboljšanju energetske efikasnosti koje će doneti dugoročnu korist domaćinstvima u Šidu.